gosti, dobrodošli na organizaciju Turskog kulturnog centra Yunus Emre. Prije svega, htio bih da vas sve pozdravim, poselamim u ime grupe Mehter i u ime muzičke tasavvufske organizacije Hulveti Uşaki iz Istanbula. Na programu kao prvo imamo naš Mehter. Po njihovom običaju pokazat će nam njihovu atrakciju u Osmanskom carstvu, tako i sve do danas. Molim da pozdravimo i jednim aplauzom.
Fetih Marşı. Sancak Marşı.
Osmanlı Yıldız Marşı. Astur! Haydi! Ya! Türkler Geliyor Marşı. Astur! Haydi! Ya!
illallah. Dragi cijenjeni gosti, ja sam svoje ime zahvaljujem još jednom na Mehmed Mašu, koliko toliko nam je približio osmansko doba, nadam se da ste uživali u programu. Sada nastupa grupa, muzička salonska organizacija iz Istanbula, Hulveti Uşaki, koja je na naše prostore donijela nešto novo. Oni su spojili tasavvufsku muziku, spojili su derviše i napravili su jednu veliku organizaciju na sva mjesta koja su išli, i u Afriku, i u Ameriku. Htjeli su svima srca. Nadam se da će i danas sa svojom izvedbom svima nama koliko toliko približiti tasavvufsku muziku, iako je to nama nekima i nepoznato. Zasad ova organizacija je tek održala 2 koncerta u Bosni i Hercegovini, ovo je 3. Mostar je došao na 3. mjesto i nadam se da ćete uživati u nekih narednih 15 minuta. Prije svega želio bih isto tako da pozdravim šejha koji je tu u našem drugom redu. On je isto tako predstavnik Hulveti Uşakija i tako isto predsjednik Medžlisa iz Ankare i sa nama. Tako da bih vas molio da jednim aplauzom pozdravimo njih dvoje. Siz de buradaki insanlara takdir ettik. Şimdi biz buradaki Hulveti Uşaki grubunu davet ediyoruz. Buyurun arkadaşlar. Yerde toprak yarılacak, yerde toprak yarılacak, gönlüm bekmesine gidecek, yeniden yurt kurulacak, Fatih Nesim gelmek senin, sağdan sola zikir buna. Hakikatin, Kur'an sözün
mais água. Saçın eller ya Resulallah medet. Bir ismin Taha değil mi? Kaşların ey kalem, yüzün ve duha değil mi? Medet ya sahibel meydan. Ateşi aşkınla yandır kalbimi sürhu mesal. Ateşi aşkınla yandır kalbimi sürhu mesal. Çünkü hayran olmuşum ben bezmi eylese sana. Çünkü hayran olmuşum ben bezmi eylese sana.
son olarak sizlere tasavvuf musikisi ve sema gösterisi yaptık. Bizleri dinlediğiniz için, kıymetli vakitlerinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Huzurlarınızda Dersadet Tasavvuf Yolu Federasyonu Başkanımız Sayın Eyüp Fatih Şaban Efendi'nin ellerinden öperim. Yüksek müsaadenizle. Esselamualeyküm ve rahmetullah. Görüşmek dileğiyle inşallah. Dragi cijenjeni gosti, zahvaljujem se još jednom što ste uveličali ovaj skup. Prije svega imamo par zahvalnica za cijelu organizaciju. Prije svega htio bih da pozvam predsjednika Federacije Dersadet Tasavvuf Yolu Sayın Fatih Nurullah Şaban kako bi uručio zahvalnice prije svega predsjedniku generalnog turskog konzulata Tolga Bermek. Tolga Bermek Imamo još jednu zahvalnicu dekanu Fakulteta humanističkih nauka gospodinu Adnanu Velagiću. Dragi cijenjeni gosti, još jednom hvala što ste prisustvovali ovoj organizaciji. Još jednom aplauzom da ispratimo ovdje na visokom svetu. Hvala.